sudije Krunić Ratka i Rajelić Aleksandra. Utakmica će se odigrati između ekipa Pajo Gradnja i ekipe Dvorac Beć 1. Za ekipu Pajo Gradnja igraju Mladen Dušanić, Milan Milanić, Nikola Simić, Aleksandar Dušanić, Dario Dušanić, Zoran Radonjić, Želimir Nikolić, Daniel Popović, Vanja Đekanović i kapiten ekipe Nemanja Sučinović. Za ekipu Dvorac Beć 1 igraju Anel Radmilović, Vladan Lukić, Saša Radić, Enver Buljubašić, Radoslav Ristić, Nenad Đukić, Mario Aladžić, Jovan Lazarević, Denis Zelenković i kapiten ekipe Dragan Bogdanović. I Nermin Kahmeđić. Thank you.